Kazao je da su ubice košarkaša Ljuba Jovanovića, koji je prije 2 godine ubijen na Cetinju, van Crne Gore, ali da su našoj policiji poznata imena izvršilaca. Stojanović je radio Crne Gore, kazuje da svakodnevno ima pomaka u rješavanju slučaja ubista Darka Bugarina, koji je prije 10 dana ubijen u Kotoru. Šef policije vrlo brzo očekuje otkrivanje ubica Miloša Vidakovića iz Pančeva, koji je prije nekoliko dana ubijen u Budvi. Stojanović je ponovio da smatra da su postojali uslovi za privođenje aktivista Mansa na nedavnom performansu ispred Skupštine, uz napomenu da čeka detaljan izvještaj unutrašnje kontrole, nakon čega će se policija profesionalno odrediti prema tome. Unutrašnja kontrola je, podsjetimo, utvrdila da su aktivisti Mansa nezakonito uhapšeni. Mans je međuvremenu zatražio od Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu da se održi kontrolno saslušanje Stojanovića. U nastavku gledamo i ostale vesti.